A hitna služba Doma zdravlja Gradiška opremljena je sa dva nova sanitetska vozila. Nabavku je inicirala gradska uprava u saradnji sa društveno odgovornim preduzećima. Dva nova vozila zamijenit će postojeća dotrajala stara više od 10 godina. Pripadnici hitne službe u novim vozilima sada će moći da izvode neke intervencije i tokom transporta pacijenata. Pa ova dva nova sanitetska vozila su prvi put sanitetska vozila koja ispunjavaju neke uslove da medicinska ekipa ima neke uslove da radi u sanitetskom vozilu. Dosadašnja sanitetska vozila bila su uglavnom skupljena. Sanitetska vozila su opremljena standardnom opremom, s tim da su specijalne, znači opreme tu defibrilator i EKG. Akciju za nabavku sanitetskih vozila pokrenuo je gradonačelnik Zoran Adžić. Jedno vozilo je nabavila gradska uprava, a drugo društveno odgovorna preduzeća koja posluju u Gradišci. I jedno i drugo vozilo koštuje negdje oko 180.000 maraka i mogu s ponosom reći da sam oduševljen kao gradonačelnik, a s druge strane da su i gradske kompanije, odnosno kompanije sa prostora grada Gradiške, isto oduševljene zato što smo zajedno uspjeli u našoj aktivnosti da pomognu našem domu zdravlja. Ovo je malo me ponukalo, pošto sam imao dvije hitne intervencije, imao sam vožnju u tim vozilima i bila sam vrlo loša, jest da je to bilo prije 10 godina, ali koliko smo mogli, pomogli smo. Uskoro bi novo sanitetsko vozilo, čiju nabavku finansira vlada Srbije, trebala da dobije i bolnica Gradiška.